Zamjenik ambasadora Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Petar Frolov boravio je u prvoj zvaničnoj posjeti opštini Gradiška. On je sa načelnikom opštine Zoranom Adžićem razgovarao o budućoj saradnji, posebno kada je riječ o privredi. Mi znamo da sa prostora opštine Gradiška pojedine firme već imaju ostvarene poslovne i privredne kontakte sa privrednim subjektima i privrednim partnerima iz Ruske federacije, ali mi razmišljamo i dalje. Željeli bi kad bi mogli ovdje da razgovaramo o mogućem investiranju određenih ruskih privrednika, odnosno ruskih kompanija na prostoru opštine Gradiška. Ono što nas zaista interesuje, a to bi bilo mogućnost saradnje u pogledu investiranja privrednog jednog takvog ambijenta, odnosno jedne kompanije koja bi se bavila otkupom i preradom poljoprivrednih proizvoda, što bi puno značilo za razvoj i privrednu aktivnost na prostoru opštine Gradiška, prije svega aktiviranje dva najveća privredna subjekta na prostoru opštine Gradiška, a to je Lijevče polje i Potkozari. Posjeta zamjenika ruskog ambasadora organizovana je u okviru obilježavanja Dana ruske kulture i umjetnosti u Gradišci. Biće prikazan i jedan film veoma interesantni. Otvorit ćemo danas dve izložbe. Skrenem pažnju na izložbe najbolje država u svijetu. Ova izložba je prepremljena od strane Ruskog geografskog društva. Obilježavanje Dana ruske kulture i umjetnosti u Gradišci predstavlja prvi korak u uspostavljanje saradnje između Ruske federacije i opštine Gradiška.